Sajam zapošljavanja organizovan je u okviru 9. regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Sremska Mitrovica od 2005. godine organizuje sajmove zapošljavanja koje su postali već tradicionalni. Evo ovde smo druga godina u saradnji sa opštinom Stara Pazova organizujemo na sajmu privrede i naš sajam zapošljavanja. Na današnjem sajmu zapošljavanja 21 poslodavac prijavilo je oko 250 slobodnih radnih mesta, a traže se radnici od najnižih kvalifikacija do visoke stručne spreme, različitih zanimanja. Obišli smo neke od štandova poslodavaca i pitali koja su radna mesta u ponudi. Kompanija IGB Automotive ove godine uzela je učešće na sajmu zapošljavanja u Staroj Pazovi, odnosno ovde na ovim sportskim terenima. Ove godine u narednom periodu tražimo 30 radnika u proizvodnji i jednog administrativnog radnika. Kompanija Medius, mi se bavimo trgovinom, i tražimo zaposlene prevashodno trgovce i magacionere. Koliko radnih mesta? 30, jer imamo namjeru da otvaramo uskoro dva nova objekta. Firma je objekt Soneman iz Stare Pazove, bavi se trgovinom alata i traži dva radnika, to su terenski komercijalista i administrativnog radnika. Firma Stotek Stari Banovci bavi se proizvodnjom kućnog tekstila, opreme za hotele, za domaćinstvo. Na sajmu učestvujemo ne baš svake godine, ali nismo prvi put učestvovali smo. Trenutno nam trebaju organizatori proizvodnje, znači mašinci ili neki elektrotehničari na održavanju mašina i postrojenja i tekstilni radnici, znači šivači. Koliko radnika vam je potrebno? Pa sad trenutno nam treba recimo 1 plus 1 i onda negdje oko 3 do 4 ova šivača. U potrazi za poslom nezaposleni sugrađani posjetili su ovaj sajam, a mi smo porazgovarali sa nekima od njih. Gde ste radili do sada? Radila sam tako po trgovini, po kioscima. Šta očekujete od ovog sajma zapošljavanja? Pa evo, baš sam ovde sad za mediju, hoću da konkurišem. Ali si videla nešto što te interesuje? Pa da, videla sam Staru Pazu, Novu Pazu, proizvodnje. To je nešto, ili pomoćni kuvar, šta god. Pa ja sam metalske struke, konkretno mehaničar, mašin bravar, bravar, varioc. Tako mi interesuje u struci, a inače ne biram šta ima. Radio bi sve šta ima. Ja sam uradio ruku s rezici mašina, kranista, a teško je zato naći posao, sad se malo gradi. Da li biste radili nešto drugo? Naravno da bi radio, nikakav posao ne bi odbio. Struka sam rukovac parnih kotlova i automehaničar. Jel tražite isključivo to ili biste radili bilo šta? Pa radio bilo šta, nema biranje. Da. Kakva je ponuda ove godine na sajmu? Pa ponuda donekle je dobra, ima posla, samo vidjet ćemo. Cilj sajma zapošljavanja je direktno susretanje ponude i tražnje kao i promocija nezaposlenih lica, određenih znanja, veština i zadovoljenje kadrovskih potreba poslodavca.